Marija Valtorta, Evanđelje kako mi je bilo objavljeno. Prva godina javnog djelovanja, svezak drugi, dio prvi, 59. poglavlje. Ozdravljenje ljepotice iz Korozajma. Propovjed u sinagogi u Kafarnaumu. Isus izlazi iz kuće Petrove punice zajedno sa svojim učenicima. Među njima nema samo Jude Tadeja. Prvi ugleda Isusa jedan dječak i obavješćuje i one koji to ne žele znati. Isusa na obali jezera gdje sjedi na rubu Petrove lađe, odmah su opkolili građani. Oni se raduju njegovu dolasku i postavljaju mu 1000 pitanja. Na pitanja Isus odgovara svojom nenadmašivom strpljivošću, smiješeći se i miran, kao da je sve to čavrljanje nešto poput nebeske harmonije. Dolazi i nad sinagog. Isus ustaje da ga pozdravi. Njihov uzajamni pozdrav pun je istočnjačkog poštovanja. Učitelju, mogu li te čekati da održiš pouku narodu? Bez dvojbe, ako ti i narod to želite. To smo željeli sve ovo vrijeme. Oni to mogu kazati. Narod doista to kaže s novim povicima. Pa onda sredinom večeri bit ću kod tebe. Sad idite svi. Moramo ići pohoditi jednoga koji želi da ga pohodim. Svijet se nerado udaljuje, a Isus se s Petrom i Andrijom otisnu lađom na jezero. Ostali učenici ostaju na kopnu. Lađa kratko vrijeme jedri. Zatim je dvojica ribara vode u jedan mali zaljev između dva niska brežuljka. Čini se da su u početku brežuljci bili jedan brežuljak koji se je nekada u sredini prosjeo, nagrizen od vode. Možda se to dogodilo od potresa. Tako se sada tu nalazi jedan mali fjord. Ali to nije norveški fjord, pa tu nema jela, ima samo raščupanih maslina. Ne zna se kako su te masline iznikle na tim strmim stranama, između litica i krša što proviruje iz zemlje i raščupava njihove lisnate grane koje su vjetrovi s jezera savili. Ti vjetrovi mora da ovdje poprilično rade jer su stvorili kao neki krov ispod kojega se pjeni jedan hiroviti potočić. Jako se pjeni jer često pada, ali je u stvari pravi patuljčić među potocima. Andrija skače u vodu da lađu što je više moguće privuče obali i da je priveže za jedno deblo, dok Petar veže jedro i pričvršćuje jednu dasku da posluži za most Isusu. Ipak bih ti, kaže Petar, savjetovao da se izuješ, da skineš haljinu, pa da pregaziš vodu kao i mi. Ona luda ondje i pokazuje potočić, čini da voda u jezeru ključa, pa most nije siguran dok se brod ljulja. Isus posluša Petra bez raspravljanja. Na suhu opet obuju sandale, a Isus obuče i dugu haljinu. Ostala dvojica ostaju u tamnim pod haljinama. Gdje je? Pita Isus. Sigurno se sakrila u šumu kad je čula glasove, znaš, s onim što ima na sebi, a nekada... Zovije. Petar jakim glasom viče. Učenik sam rabija iz Kafarnauma i rabije ovdje, izađi. Nitko ne daje znakove života. Ne pouzdaje se, tumači Andrija. Jednog je dana bio tu jedan koji je zvao govoreći: dođi, ovdje ima hrane, a onda se na nju nabacivao kamenjem. Mi smo je onda prvi put vidjeli, jer se barem ja nisam nje sjećao iz vremena kad je bila ljepotica Korozajma. Pa što ste onda učinili? Bacili smo joj kruha i ribe i jednu prnju, jedan komad poderanog jedra koji smo držali da se njime brišemo, jer je bila gola. Zatim smo pobjegli da se ne kužimo. Kako ste se onda vratili? Učitelju, ti si bio odsutan, a mi smo mislili što treba da učinimo da bi te ljudi sve više upoznavali.
Mislili smo na sve bolesne, na sve slijepe, kljaste, nijeme i na nju. Govorili smo, pokušajmo. Znaš, mnogi, sigurno našom krivnjom, nazvali su nas luđacima i nisu nas htjeli slušati. Naprotiv, drugi su nam vjerovali. Njoj sam govorio upravo ja. Dolazio sam sam lađom i više noći po mjesečini. Zvao bih je, kazao bih joj, na kamenu do debla od masline nalaze se kruh i riba za te, dođi bez straha. I odlazio bih. Mora da je čekala da vidi jesam li otišao, da bi onda došla, jer je nikada nisam vidio. Kad sam došao šesti put, vidio sam je uspravnu na obali, upravo tu gdje se nalaziš. Čekala me je. Kakva li užasa. Nisam pobjegao samo zato jer sam mislio na te. Rekla mi je, tko si ti i zašto si milosrdan? Odgovorio sam, jer sam učenik milosrđa. A tko je to? Isus iz Galileje. I uči vas da budete milosrdni prema nama, prema svima. Ali znaš li tko sam ja? Ti si ljepotica iz Korozajma, sada gubavica. Zar i za mene ima milosrđa? On kaže da njegovo milosrđe obuhvaća sve ljude i mi, da bismo bili kao on, moramo imati milosrđa za sve. Tada je učitelju gubavica nehotice hulila. Kazala je, onda mora da je i on bio veliki griješnik. Ja sam joj rekao, ne, on je Mesija, svetac Boži. Htio sam joj reći, prokleta bila zbog svog jezika, ali toga nisam rekao. Rekao sam ono jer sam mislio, ona u svome raspadanju ne može misliti na božansko milosrđe. Onda je počela plakati pa je rekla, oh, ako je svetac, ne može imati smilovanja prema ljepotici. Prema gubavici mogao bi imati, ali prema ljepotici ne. A ja sam se nadala. Pitao sam, čemu si se nadala, ženo? Ozdravljenju, vratiti se u svijet među ljude, umreti kao prosjakinja, ali među ljudima. Ne kao zvijer u jami zvijeradi kojoj zadajem strah. Rekao sam joj, kuneš li mi se da ćeš biti čestita ako se vratiš u svijet? A ona, da Bog me je pravedno udario zbog mojih grijeha, kajem se, moja duša ispašta, trpi zbog grijeha, ali grijeh mrzi zauvijek. Onda mi se činilo da joj mogu obećati spasenje u tvoje ime. Rekla mi je, vrati se, vrati, govori mi o njemu. Neka ga moja duša upozna prije nego moje oko. I dolazio sam i govorio sam joj o tebi, kako znam. A ja dolazim da udjelim spasenje prvoj obraćenici svoga Andrije. Jer Andrija je taj koji je cijelo vrijeme govorio dok je Petar išao uz potok skačući od kamena do kamena i dozivajući gubavicu. Onda napokon pokaže kroz grančice jedne masline svoje užasno lice. Pogleda i vrisne. Pa siđi već jednom, uzvikne Petar. Neću te kamenovati, tamo vidiš li ga, tamo je rabi Isus. Žena se kotrljani strminu, time kažem tako brzo si lazi. I stiže do nogu Isusovih prije nego se Petar vrati učitelju. Smiluj mi se, gospodine. Možeš li vjerovati da ti se mogu smilovati? Da, jer si svet i jer sam se pokajala. Ja sam grijeh, ali ti si milosrđe. Tvoj učenik je bio prvi koji mi se smilovao i došao meni da mi dade kruh i vjeru. Očisti mi, gospodine, dušu prije nego tijelo, jer sam tri puta nečista. I ako mi moraš dati jednu čistoću, samo jednu, evo molim te daj čistoću mojoj griješnoj duši. Prije nego sam čula tvoje riječi koje mi je on ponavljao, govorila sam, ozdraviti da se vratim među ljude. Sada kad znam, kažem, dobiti oproštenje da bih imala život vječni. I dajem ti oproštenje. Ništa drugo nego to, ali blagoslovljen bio.
Živjet ću u svojoj jazbini u miru Božjem, slobodna, oh, slobodna od grizodušja i od straha. Neće mi više zadavati strah, smrt. Sada kad mi je oprošteno, neću se više plašiti Boga, sada kad si me odriješio. Pođi na jezero i operi se. Budi u vodi dok te ne pozovem. Žena, veoma bijedna sablast od žene, sami kostur, izgrizena, kose raščupane, tvrde, sjede, ustaje sa zemlje i spušta se k vodi k jezeru, uđe u vodu obučena u svoje dronjke, koji je vrlo malo pokrivaju. Zašto si je poslao da se opere? Istina je, njezin smrad smrdi, ali ne razumijem. Kaže Petar. Ženo, izađi i dođi, amo. Uzmi ono platno što je na onoj grani. To je platno kojim se Isus poslužio da se obriše nakon kratkog hoda kroz vodu od lađe do kopna. Žena poslušno izlazi iz vode sasvim gola, jer je u vodi bila skinula sa sebe svoje dronjke, izlazi da uzme osušeno platno. Prvi viče Petar koji je gleda dok joj Andrija sramežljivo okreće leđa. Ali se na bratovljevu viku okreće pa viče i on. Žena koja je tako upirala oči u Isusa da se nije brinula ni za što drugo na tu viku, na te ruke koje pokazuju na nju, pogleda sebe i vidi da je s odrpanom haljinom ostala u jezeru i njezina guba. Ne trči kako bi trebalo pomisliti. Klone, ščučurivši se na obali, zastiđena zbog toga što je gola. Toliko uzbuđena da može samo plakati, plačem dugim i iznemoglim koji para srce. Isus se upućuje, dolazi do nje, baca preko nje platno, tek je pomiluje po glavi, kaže joj, zbogom, budi dobra, zaslužila si milost zbog svog iskrenog kajanja. Rasti u Kristovoj vjeri i pokori se zakonu o očišćenju. Žena plače neprestano, neprestano. Samo kad je čula trenje daske koju Petar vuče na lađu, podigla je glavu. Pružila ruke i viče. Hvala gospodine, hvala blagoslovljeni. Oh, blagoslovljeni, blagoslovljeni. Isus je kretnjom ruke pozdravi, a lađa zađe za rt malog fjorda i iščezne. Isus sada sa svim učenicima ulazi u sinagogu u Kafarnaumu, pošto je prošao trgom i ulicom koja vodi u sinagogu. Vijest o novom čudu mora da je već prošla naokolo jer ima mnogo gunđanja i mnogo komentara. Upravo na pragu vrati u sinagoge vidim budućeg apostola Mateja. Stoji ondje, napola unutra, napola vani. Ne znam da li zato što su mu neugodna namigivanja koja smjeraju na njega, pa i pokoj naslov malo ugodan što mu ga upravljaju. Dva farizeja u širokim i svečanim haljinama skupljaju namjerno svoje široke ogrtače, kao da se boje da će pokupiti kugu ako se njime dotaknu Matejeve odjeće. Isus ga, ulazeći jedan čas, pažljivo gleda i za jedan čas se zaustavi. Ali Matej prigne glavu i dosta. Tek što su prošli naprijed, Petar reče tiho Isusu. Znaš li tko je onaj čovjek s uvojcima, namirisan više od kakve žene? To je Matej, naš naplaćivač. Zašto dolazi amo? To je prvi put. Možda nije našao drugove, a osobito drugarice sa kojima provodi subotu, trošeći u pijankama ono što nam isiše u dvostrukim i trostrukim taksama da bi imao za državnu blagajnu i za svoj porok. Isus gleda Petra tako strogo da je Petar postao crven kao paprika, te prignuo glavu, a onda se zaustavio, tako da je od prvoga postao posljednji u skupini apostola. Isus je na svojem mjestu. Pošto su ispjevane pjesme i obavljene molitve s narodom, okreće se da govori. Upravitelj sinagoge pita ga, želi li koji smotak, ali Isus odgovara,
Ne trebam, već imam predmet. I počinje. Pošto je sagriješio veliki kralj Izraelov, David iz Betlehema, plakao je u skrušenosti svoga srca, kazujući Bogu jakim glasom svoje kajanje i moleći u Boga oproštenje. Davidov duh bio je zamračen od magle putenosti i to mu je priječilo da vidi lice Božje i da razumije njegovu riječ. Rekao sam lice, u čovječem srcu ima jedna točka koja se sjeća Božjega lica, najizabranija točka, ona koja je naša svetinja nad svetinjama, ona od koje dolaze sveta nadahnuća i svete odluke, ona koja miriše kao oltar, svijetli kao lomača, pjeva kao serafi. Ali kad u nama dimi grijeh, ta točka potamni toliko da nestanu svjetlost, miris, pjesma i ostanu samo smrad teškog dima i okus pepela. Ali kad se svjetlost vrati, jer je neki sluga Božji donese sa sobom zamračenome, onda ovaj vidi svoju rugobu, svoje niže stanje, pa užasno nad sobom uzvikuje kao kralj David. Smiluj mi se, Gospodine, po svome velikom milosrđu i zbog svoje beskrajne dobrote operi me od mojega grijeha. A ne kaže, ne može mi biti oprošteno, zato ću nastaviti griješiti. Kaže, ponižen sam, skrušen, ali molim te, tebe koji znaš da sam u grijehu rođen, da me poškropiš i očistiš, da opet postanem kao snijeg gorskih vrhunaca. Ali još kaže, moja paljenica neće biti ona od ovnova i volova, nego prava skrušenost srca. Ja znam da ti nju hoćeš od nas i da je ne prezireš. Ovo je David govorio kad je sagriješio i kad ga je sluga Gospodinov Natan učinio pokajnikom. S više razloga ovo moraju reći griješnici sada, kada Gospodin ne šalje k njima nekog svoga slugu, nego samog otkupitelja, svoju riječ koji je kao pravednik i vladar ne samo ljudi, nego i nebesnika i podzemnika, ustao iz svoga naroda kao svjetlost zore, koja bez oblaka svijetli kad se ujutro rađa sunce. Već ste čitali kako je čovjek, kad je plijen mamona, slabiji od sušićava čeljadita koje umire, makar je prije bilo jaki. Znate kako je Samson bio ništica, pošto je popustio putenosti. Htio bih da spoznate pouku o Samsonu, sinu Manoahovu, koje mu je bilo namijenjeno da pobjedi Filistejce, tlačitelje Izraela. Prvi uvjet da bude takav bio je da se od svoga začeća čuva netaknutim od onoga što podražuje niske strasti i čini spregu između čovjekova srca i nečistih stvari, to jest od vina i opojnih pića te masnog mesa, što čovjekove bokove raspaljuje nečistom vatrom. Drugi uvjet bio da bi bio osloboditelj, treba da bude posvećen Gospodinu od djetinjstva i da takav ostane sve vrijeme nazirejstva. Svet je tko se sačuva svetim, ne samo na vanjski način, nego i na nutarnji. Onda je Bog s njime. Ali tijelo je tijelo, a Satona je napast. I napast uzima oruđe kojim će se boriti protiv Boga u jednom srcu i u njegovim svetim odredbama, to jest tijelom koje uzbuđuje čovjeka, ženom. Eto tada se trese snaga jakoga i on postaje slabić koji uništava dar kojemu je Bog dao. Sada poslušajte. Samsona vežu sa 7 konopa od sirovih žila, pričvršćenog za tlo sa 7 pletenica njegove kose, i uvijek je pobjeđivao. Ali čovjek ne smije iskušavati Boga u njegovoj dobroti. To nije dopušteno. Bog oprašta, oprašta, oprašta. Lud je tko kaže, oprosti Gospodine, a onda ne bježi od onoga što ga navodi na neprestani grijeh. Samson, 3 puta pobjednik, ne izbjegava Dalilu, putenost, grijeh, i smrtno ozlijeđen
kaže knjiga, i pošto mu je smalaksao duh, kaže knjiga, otkrio je tajnu. Moja se snaga nalazi u 7 mojih pletenica. Zar nema nikoga među vama koji je umoran od velike sustalosti zbog grijeha, jer ništa ne obara kao zla savjest, ne osjeća da mu malakše duh i da se upravo sprema predati se neprijatelju kao zarobljenik? Ne, tko god ti bio, ne, nemoj to učiniti. Samson je odao napasti tajnu kako se može pobijediti njegovih 7 kreposti, 7 simboličnih pletenica. Njegova snaga, to jest njegova nazirejska vrijednost, zaspao je umoran na ženinu krilu i bio je pobjeđen. Slijep, rob, nemoćan, zato što je odbacio vjernost svome zavjetu. A opet je postao jaki i osloboditelj tek onda kad je u boli pravog kajanja nanovo našao svoju snagu. Kajanje, postojanost, strpljivost, hrabrost, i onda, o grešnici, ja vam obećavam da ćete biti osloboditelji samih sebe. U istinu vam kažem da nema krštenja koje bi vrijedilo, niti ima obreda koji bi koristio ako nema kajanja i volje odreći se grijeha. U istinu vam kažem da nema toliko grešna grešnika koji ne bi mogao svojim suzama učiniti da opet izniknu kreposti što ih je grijeh iščupao iz njegova srca. Danas je jedna žena, jedna grešnica iz Izraela, kažnjena od Boga zbog svojih grijeha, postigla milosrđe zbog svoga kajanja. Rekao sam milosrđe. Manje će ga dobiti oni koji ga za nju nisu imali i koji su prema njoj, koja je već bila kažnjena, bijesnjeli bez milosti. Zar u njima nije bilo gube grijeha? Neka se svatko ispita i neka ima smilovanja da bi ga dobio. Ja pružam ruku prema vama za tu pokajnicu koja se vraća među žive nakon smrtne odvojenosti. Šimun Jonin, ne ja, skupit će milodar za pokajnicu koja se na pragu života vraća k pravom životu. I ne mrmljajte, vi veliki, ne mrmljajte. Ja nisam bio kad je ona bila ljepotica. Ali ste vi bili, ne kažem drugo. Zar nas optužuješ da smo bili njezini ljubavnici? Pita prkosno jedan od dvojice staraca. Neka svatko ima pred sobom svoje srce i svoja djela. Ja ne optužujem. Govorim u ime pravde, hajdemo. Isus ulazi sa svojima, ali ona dvojica zadrže Judu. Čini se da ga ponešto poznaju. Čujem da kažu, zar si i ti s njim? Je li stvarno svet? Iškariot napravi jedan od onih svojih poteza koji zbunjuje. Želim vam da uspijete barem shvatiti njegovu svetost. Ali je međutim izliječio u subotu. Ne, oprostio je u subotu. A koji je dan pogodniji za praštanje od subote? Nećete mi dati ništa za otkupljenu. Ne dajemo svoj novac bludnicama, darovan je svetom hramu. Juda se nasmije neoljudno i iznenada ih ostavlja, te stiže učitelju koji upravo ulazi u Petrovu kuću. Petar kaže Isusu, eto, netom sam izašao iz sinagoge, mali Jakov mi je dao danas 2 kese mjesto jedne. I opet po nalogu onoga neznanca. Ali učitelju, tko je on? Ti znaš, reci mi. Isus se smiješi. Reći ću ti kad naučiš da ne smiješ mrmljati ni protiv koga. I sve svršava.